أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Inna alhamdulillah, ahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa nasta'hdihi, ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد došli smo do trećeg poglavlja babul khawfi min ash-shirk poglavlje straha od shirka poglavlje straha od idolatarije. Pa je autor prvo pojasnio značenje tevhida da ljudi shvate šta znači ispravno obožavanje Allaha tebareke ve teala i ispoljavanje njegove jednoće. Potom je došao sa poglavljem fadlu tevhid, odlike tevhida, radi poticaja, da te podstakne znači na teuhid, i grijehe koje iskupljuje teuhid, i to je od njegove odlike. Potom je spomenuo treće poglavlje, a to je strah od onoga što anulira teuhid. A to je šta? Širk. Pa je autor poredao ova poglavlja na najljepši način kako se mogu porediti. Poredao je poglavlja tako znači da daje čovjeku značenje i da u isto vrijeme znači ukazuje mu na odliku i na ono što može eventualno skrnaviti ili u potpunosti negirati tevhid. Pa je spomenuo rahimehullahu ta'ala riječi Allaha za ođel Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Uzvišeni Allah neće oprostiti da mu se širk čini ili neće oprostiti onome komu širk čini, a oprostit će ono što je mimo toga kome želi. Kaže Ibn Kesir, neće oprostiti da mu se širk čini, to jeste neće oprostiti onome koga sretne, a on mu širk činio. Zbog čega smo ovo kazali? Da ne bi neko shvatio da kada kažem uzvišeni Allah te barake od tala neće oprostiti da mu se širk čini, dok je čovjek jedan put počinio širk, više nikada ne može biti musliman i ne može biti muvahid. Ne. Koliko god da je širka počinio, ako se iskreno pokaje, i bude ispravno vjerovao i uspostavi tevhid i ostvari ga u svome životu, ulazi u značenje šta? Ovoga ajeta. Pa je značenje, neće uzvišeni Allah oprostiti da mu se širk čini, onome ko bude činio širk i na tome preseli.
takvom nema oprosta. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا, a oprostit će ono što je mimo toga, to jeste što je manje od čega, od širka, i svakako ovdje ulazi i kufr u značenju, onome kome bude htio od svojih robova. Pa je ovdje stvoritelj Tebarak je Teala pojasnio da je širk najveći zulum i da je to najveća nepravda i da je širk najveći grijeh. I stoga nas je obavijestio Tebarak je Teala da ga neće oprostiti onome ko preseli, znači, na širku. Za razliku od onoga ko preseli na drugim grijesima, oprostit će od toga kome bude htio Tebarak je Teala, i takvi su izloženi njegovoj volji. Ako bude htio, oprostit će im, u protivnom će ih kazniti. Pa ova činjenica tjera čovjeka na strah od širka. Jer je to, znači, najgore djelo i najveći grijeh kod Allaha, Tebarake wa Teala, i u stvari širk je jedna velika, odnosno najveća uvreda stvoritelja za ođer. Je li tako? Jer je od stvari koje su izričite stvoritelju Tebarake wa Teala i niko ne može, znači, da učestvuje sa njim u tome, niti ima bilo šta od toga, jeste, znači, da se samo njemu ibadet čini i da se ni jedna vrsta, niti dio ibadeta smije uputiti nekome drugom mimo stvoritelju Tebarake wa Teala. I to je u koliziji, odnosno širk je u koliziji sa stvaranjem i naredbi. Ela lehul halku wal amr, njemu pripada stvaranje i naredba i nikome drugom mimo njega Tebarake wa Teala. Pa čovjek koji ne obožava Allaha, odnosno širk čini, on je, znači, oholnik kada je u pitanju ibadet i obožavanje stvoritelja Tebarake wa Teala. I to je poznato ili kroz generacije, i tako će se polako islam habati i prolaziti, dok na kraju, kako je došlo u hadisu koga bilježi ima muslim, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, la takumu sa'atu hatta la yuqale fil ardi Allah, Allah. Neće nastupiti sudnji dan sve dok na zemlji ne bude se govorilo Allah, Allah. Ovaj hadis uzeli sufijski sledbenici, pa kada zikre kažu Allah, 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 Allah. I da Bog da se zaustavi na tome, nego idu dalje, pa zamjenicu, trećem licu, huve, što znači on, pa nisu govorili Allah, nego kažu huve, on, je li tako, on. Mi kada kažemo naš babo, nećemo kazati on, nego kažemo babo, otac, a nećemo kazati on. Kako možeš za stvoritelja Tebarak tala vikati on, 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 i smatraš to zikrom, i onda prelaziš preko toga, pa ne kažeš ni huve kako treba, nego kažeš hu, hu. I onda to huktanje je ispalo na kraju zikr. To nema veze sa zikrom. Kada bi čovjek govorio, braćo, cijelo veče Allah, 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 to nije zikr. Jel u redu? To nije zikr. Da kažeš Allahu Ekber, to je zikr. Da kažeš Subhanallah, to je zikr. Da kažeš Elhamdulillah, to je zikr. Ali Allah, Allah, riječ kao sama po sebi nije zikr. To je ime stvoritelja Tebarak je Oteala, i po jednoj ulemi njegovo najveće ime kojim kada se pozove odaziva se, no međutim nije zikr. I nije propisan šerijatski i nigdje nećete naći da je poslanik sa osrame govorio Allah, Allah, nego je, znači, spominjao Allaha Tebarak je Oteala na razne načine, u raznim situacijama, ali nam nije tako nešto prenešeno. Pa je širk najveći zulum, najveći zločin koji čovjek može učiniti na zemlji, jeste da počini širk. Jer je širk poistovjećenje stvoritelja, odnosno bolje kazati stvorenja sa stvoriteljem. Stvorenja sa stvoriteljem, a to je najveća nepravda, i to je, znači, u koliziji sa božanskim svojstvom Tebarake wa Teala, jer samo uzvišeni Allah može ta svojstva koja njemu pripadaju, nemaju ljudi udjela u njima.
On je taj koji koristi i koji štetu može nekome nanijeti. On je taj koji daje i koji uskraćuje. I to ljudi nemaju udjela. Pa je pravi zulum da se nekome ko sam sebi ne može koristiti, niti štetu nanijeti, da mu se nešto usmeri od ibadeta. To se smije samo Allahu tebarake ve teala. I ome ajetu, inna Allahe la jagfiru an yushrike bihi wa jagfiru ma dune zalike limen yasha, Allah neće oprostiti da mu se širk čini, a oprostit će ono što je manje od toga kome želi, je odgovor svima mimo ehlu sunnata wal džemata. A potvrda stava ehlu sunnata. Odgovor je u tome haridžijama koji kažu da je počinioc velikih grijeha kafir, da je nevjernik i da će vječno boraviti u džehennemu. A uzvišeni Allah kaže, oprostit će sve što je manje od toga kome želi. Je li krađa manja od širka? Jest. Je li nemoral manje od širka? Je li ubistvo muslimana manje od širka? Pa jest. Sve je to manje, sve su to veliki grijesi. Pa će uzvišeni Allah te barak i otala oprostiti kome bude htio. A da su ovi grijesi rezultirali vječnim ostankom u džehennemu, bili uzvišeni Allah oprostio? Hoće li uzvišeni Allah oprostiti grijehe koji, zbog koji počinitelj zaslužuje da vječno boli u džehennemu? Koji su to grijesi? Čirki i kufr. To dvoje neće oprostiti. A mimo toga, šta? Hoće oprostiti kome želi. Jedno sam već je upitan, kada bi kojim slučajem faraon primio islam. Današnji ovaj faraon kada je primio islam. Da li bi uzvišeni Allah to primio od njega? Koliko je nepravde nanio muslimanima u svijetu, našto braći u Afganistanu, Iraku, na drugim mjestima, gdje god može muslimanima da kakvu smicalicu napravi? Sve to dolazi planirano tako iz crne kuće. Kada bi on kojim slučajem primio islam, šta bi bilo sa njim? Kažemo, kada bi primio islam, iskreno se pokajao, uđe u džennet bez polaganja računa. I ostvari teuhid, uđe u džennet bez polaganja računa. Skupa s tobom, možda prije tebe. Ljudi imaju pogrešan stav, kaže, kako njemu uzvišeni Allah da oprosti? To što se kaže, kako uzvišeni Allah da mu oprosti, to je veći zločin možda nego ono što on počinio. Od nedjela. Kako ti možeš kazati kako to da mu Allah oprosti? Sumnjaš u Allahu oprosti i da on ne može nekome oprostiti? Pa to je zločin samo po sebi. Može oprostiti, no međutim, ko je taj kome će uzvišeni Allah dati snage i moći da se pokaje iskreno? Zato čovjek da se pokaje u zadnjim danima svoga života da se pokaje, uzvišeni Allah će mu oprostiti sve što je činio. Samo ko je taj ko će imati snage, znači da se pokaje. Tako da je Allahova, znači, milost neizmjerna prema njegovim robovima. I zato poziva robove da se pokaju i da ne gube nadu u njegovu te barake otala milost. I odgovor je ovome ajetu muatezilama koji kažu za čovjeka da je između dva stepena. Ni tamo ni vamo. Niti je nevjernik, niti je vjernik. Nego je negdje okačen je ni na nebu ni na zemlji, a na sudnjem danu će biti vječno u džehennemu. Pa je stav ovih prvi bolji možda od ovih drugi, iako je pogrešan jedan i drugi. Ali je jasniji. Ovi su stavili čovjeka, nema propisa. To u šerijetu nema. Ja je musliman, ja je nemusliman, ali nema čovjek da nema propisa. A oprostit će ono što je manje od toga kome želi. Pokajniku ili ne pokajniku? Pokajniku. Molim? Pokajniku. Pokajniku i nepokajniku. A ovaj kaže samo nepokajnik. Samo pokajnik. A ovaj treći je samo pokajnik. Ako se pokaje, onda ćemo... Ćemo glasiti. Ako glasali, a nije se pokaje, moramo glasiti. Dobro. Čovjek koji se iskreno pokaje i preseli, svakako je oprost. Znači, ko se iskreno pokaje, gotovo. Ovo se odnosi znači na čovjeka koji preseli bez teobe, a ima pri sebi grijeha više ili manje,
osim širka i kufra. Jel u redu? To se odnosi znači na toga čovjeka. Zato ovdje kaže, pazite, šta ovdje kaže? Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Allah će oprostiti, Allah neće oprostiti mu se širk čini, a oprostit će ono što je mimo toga kome želi. Je li ovaj ajet došao ograničen? Jeste. Došao ograničen. Oprašta jedno, ne oprašta drugo. A u drugom ajetu kaže kul ja ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Inna Allahe yagfiru dhunuba jami'an. Innehu huval gafuru rahim. I reci o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Allah će oprostiti sve grijehe. Je li ovaj ajet došao ograničen? Nije. Ovaj je došao općenit. Jako bitno. Allah će oprostiti sve grijehe. Pa se drugi ajet odnosi na koga? Na mušljike. Na muslimane griješnike. Na pokajnike, braće. Pokajnike. Allah će oprostiti sve grije. U redu. Ovdje se kaže u ajetu, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahovu milost, Allah će oprostiti sve grije. U redu. Znači, čini grijehe šta želiš i umiri, to kako ste vi sada kazali, znači, čini šta želiš i umiri i ništa se ne praši na sudnjem danu, sve ti oprošta. Jel u redu? To je značenje onoga što ste vi kazali. Znači, značenje ajeta, Allah će oprostiti sve grijehe, kome? Ko se pokaje? Pa je drugi ajet došao neograničen. Pa je prvi došao ograničen, a drugi neograničen. I odavde vidimo koliko je bitno da spajamo ajete i da uzimamo, znači, sve što je došlo u određenoj temi, da dođemo do ispravnog značenja. U protivnom ćemo se pogrešno shvatiti šta. I ovaj ajet će uzeti ljudi koji znamo milost. Jel, Allahovu znaju za milost, ne znaju za kaznu. Što je svakako neispravno, nego ovo se odnosi na čovjeka koji je počinio taub. I ovako kaže šejh al-Islam ibn Tejmije, ovo je znači zaključak njegovih riječi koje je govorio. Potom je spomenuo autor rahimehullahu ta'ala riječi Allaha tebareke ve ta'ala: "Wajnubni wa baniya an na'bud al-asnam." I sačuvaj mene i potomstvo moje od obožavanja kipova. Sanem. Ođnubni obenije en nabud el asnam. El asnam, to je množina od riječi sanem. To je kip. Ali kada se kaže sanem, to je u arapskom kip koji je isklesan u obliku živog bića. Jel u redu? A kada se kaže osan, to je osan je isto, ili množina eusan, to je isto kip, ali nije na u obliku čega? Živog bića. Zato vam kaže vaš poslanik, naš poslanik, sallallahu sallam, kaže u hadisu, Allahumme, la teđal qabri wasanen ju'bed min badi. Kaže, Allahu dragi, nemoj učiniti moj kabur wasanom. A nije rekao sanemom, nego wasan, zato što kabur nije na u liku čega? Živog bića. Pa kaže, nemoj učiniti moj kabur. I odatle je razlika. I odavde dolazi ljepota arapskog jezika. Svaka riječ ima svoje značenje i koja se u našem jeziku samo može opisati. Samo ti moram znači rečenicu cijelu objasniti određenu riječ, dok je to u arapskom jeziku znači jedna riječ i zna se šta se njome cilja. Pa kaže, sačuvaj mene i potomstvo moje od obožavanja kipova. No međutim, ponekad se može koristiti jedno za drugo. Možeš koristiti sanem za wathan i wathan za sanem. Znači, može doći zamjena. Kako je rekao Ibrahim a.s. Innama ta'abodune min dunillahi euthanen wa tahlukune ifka. Vi u istinu mimo Allaha obožavate, šta je rekao? Euthanen, množina od wathan. To su oni koji nisu šta na liku živog bića. Dobro, Ibrahimov narod šta je obožavao? Kipove koje su klesali u liku ili bez lika? U liku. Pa je Ibrahim ali sam rekao Eusanen, pa može značiti ovako i ovako. Isto kao što postoji kod razilaženja po pitanju riječi fakir i miskin.
Kaže neka ulema, i to je poznato kod uleme, da je miskin čovjek koji ima, ali nema dovoljno. Pa to dokazuje riječima Allaha tebareke ve teala: "Wa amma as-safinatu fakanat limasakine ya'maluna fil bahr." A što se tiče one lađe, ona je pripadala miskinima koji su radili šta na moru. Pa ih je nazvao miskinima, ali im kaže da imaju lađu i da imaju posao. To bi isto kao sada ovako bilo da mi kažemo: čovjek miskin radi na hafenu, prevozi sa svojim kamionom robu. Jel u redu? Radi na hafenu, ima posao, jel u redu? I ima šta? Kamion. I mi ga nazivamo kako? Miskinom. Zato što ima, nema dovoljno. Pa je miskin u šerijetu čovjek koji ima, nema dovoljno. Znači, njegova potreba je mjesečna 1000 eura, a plata mu je 700 ili 800 eura. Pa je to miskin. On ima, ali nema šta? Dovoljno. Dok je fakir čovjek koji nema ništa. Zaista, znači, bjednik nema ništa. Iako ulema stavlja miskina na mjesto fakira i fakira na mjesto čega? Miskina. Ali uglavnom, jeli, koriste ta značenje. Sačuvaj me i potomstvo moje od obožavanja kipova. Dakle, učini me najdaljim robom od kipova u bilo kom pogledu. Pa se uzvišeni Allah te barek tala odazvao dovi svoga Halila sallallahu alejhi ve sellem. Pa je učinio u njegovom potomstvu poslanike. I udalio ih od obožavanja kipova i omilio im vjerovanje i ispravno obožavanje stvoritelja tebareke ve teala. Potom nam je objasnio zašto se bojao kipova. Ibrahim a.s. nakon toga objašnjava nam zbog čega se spominje uzvišeni Allah tebarek teala, pa kaže: Rabbi inne hunne adlelne kethiren minen nas. Gospodaru moj, kaže, oni su, to jest kipovi, mnoge ljude u zabludu odveli. Znači, većinu ljudi su odveli u zabludu. Pa je veliki broj ljudi, znači, zbog kipova zaslužio vječni džehennem. Upadajući, jeli, u širk, koga uzvišeni Allah neće oprostiti. Koga neće oprostiti. Kaže Ibrahim Etejmi: a ko je to siguran nakon Ibrahima alejhiselam? Ako se on plašio za sebe, odžnubni mene, udali, i potomstvo moje, obenije nabudele s nam, od kipova, pa kako onda čovjek ima pravo da bude siguran za sebe i da bude siguran da neće počiniti širk? Nego treba, znači, dobro da se pazi i da, znači, takvu stvar ne učini. Što ne smije čovjek odvesti u drugu krajnost. Pa da svako malo sam sebe tekfiri. I da kaže: ja sam mušrik, počinio sam širk. Ovaj dan nije prošao da nisam širk počinio. Pa ide, pa se kupa, pa prima šta? Islam. Pa tako, znači, radi. S jednog šeha upitali, kaže, čovjek ga upitao, kaže: ja se često kupam. Znači, svaki dan on se okupa i primi islam. Pa kaže: često se kupam, jeli, često izlazim i ulazim. Kaže: tebi je najbolje da ostaviš tuš otvoren. Jeli, stalno. I kada god najdeš, okupaš se i to ti je najlakše. To je pogrešno. Treba čovjek da se plaši da ne upadne u širk. Ali ne da taj strah ode do te granice pa da čovjek za svaku sitnicu koju učini pomisli da je učinio širk. Ili iz svoga neznanja i džehla, kao što ljudi postavljaju pitanje, ako čovjek bilo šta učini, kaže: je li to širk? Pita se za stvari je li to grije, a za širk se pita da li je širk, odnosno stvari koje su, znači, blizu širka. Dakle, Ibrahim a.s. je plašio se širka i zato od širka nije siguran nego džahil, znači prava neznalica, i onaj koji ne poznaje ono čime je uzvišen Allah poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, samo su te vrste ljudi sigurne od širka. Dalje kaže autor, spomenuje hadis. Jer knjiga ova,
Kitabu Teuhid, je u stvari, to su ajeti hadis. I na kraju spominje šta? Mes'ele. Pitanja koja je zaključio autor, dakle, iz ajeta i hadisa. Pa je znači došao samo sa ajetima i hadisima, a nakon toga, jeli, ulema je davala komentar na te ajete i te hadise kojima je autor dokazivao u određenim poglavljima. Kaže dalje autor i hadis: Ahwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Ono čega se najviše bojim za vas jeste mali širk. Pogledajte sada jednog novog savjetovanja od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono čega se najviše bojim za vas jeste mali širk. Pa je upitan, pa je rekao: ar-rija. Ar-rija, a to je znači da činiš dijela da bi te ljudi vidjeli, da se pretvaraš. Da se pretvaraš. Ne činiš i iskreno zbog Allaha, nego znači da ljudi osjete ipak, znači da ti to činiš i da te pohvale na ovaj ili na onaj način. To je rija, pretvaranje. Pa je autor spomenuo ovaj hadis, skraćeno, nije ga pripisao nikome. Hadis bilježi ima Ahmed u svome Musnedu i bilježi ga Tabarani i Bejheqi. I u Ahmedovoj verziji stoji od Amra ibn Mahmuda ibn Lebida da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: inne akhwafa ma akhafu alejkum ash-shirkul asghar. Najveća stvar koje se bojim za vas jeste mali širk. Kalu: ome širkul askaru ja Rasulallah. Pa su rekli: a šta je to mali širk, Allahu poslaniče? Pa je rekao: ar-rija, to je pretvaranje. Je kulu Allahu tebarake wa ta'ala jevme l-qiyameti idha jazan nasu bi amalihim. Reći će uzvišeni Allah na sudnjem danu kada ljudi budu uzimali nagrade za svoja djela koja su činili: izhebu ila allazine kuntum tura'une fi dunja فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Kaže tebarake ve teala, reći će ovim ljudima koji su bili, koji se pretvarali: idite onima kojima ste se pretvarali na dunjalku, pa pogledajte ima li nešto kod njih od nagrade. Mogli vas oni nagraditi? Kako ste zbog njih klanjali ili njima, ili da bi vas oni pohvalili, ili postili, ili bilo koji drugi ibade činili, ili mene spominjali da bi ljudi govorili kako ste ljudi koji spominjete uzvišenog Allaha, idite pa pogledajte ima li nagrade za vas. Mahmud ibn Lebid je vidio poslanika, ali nije čuo od njega. Znači, ovaj ravija koji nam prenosi prethodni hadis, Amr nam prenosi to od Mahmuda ibn Lebida. Mahmud ibn Lebid, kaže Imam al-Munziri, vidio je poslanika, ali nije prenio od njega hadise. Dokaže Ibn Abi Hatim prenosi od Buharije da je rekao lehu suhbe, da je on ashab, i to potvrđuje Ibn Abdul Bar i Ibn Hajar al-Asqalani. Ovaj hadis se prenosi kod Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca da je Mahmud Ibn Lebid prenio od Rafija Ibn Hadidža. A Rafija Ibn Hadidž je ashab. Pa nam je predaja kod Tabaranije pojasnila šta? Ko će mi kazati? Odakle dolazi hadis? Jer ako Mahmud ibn Lebid nije vidio, nije čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem ništa, kako može prenositi od njega hadis? Dobro, ako znamo da ashab nije čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kakav je propis i kakav je hukm? Na primjer, Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo dobivati objavu tako i tako, govori o prvim danima njegove objave. O prvim danima šta? Njegove objave. Koliko Ajša tada imala godina? Nije nikako bila rođena. Jel u redu? Kako govori ona o stvarima koje nikako nije dočekala? Odakle je to? Kažemo, ili je čula od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili je čula od nekoga drugog od ashaba koji je bio to vrijeme koji to prenosi. Jel u redu? Tako znači da je kada prenosi ashab od drugog ashaba, u tome nema smetnje. No, međutim, ovdje se javlja jedan drugi problem, a to je: može li ovaj hadis, slušajte me dobro, može li hadis prenijeti ashab od tabiina, od ashaba?
Na primjer, ashab nije čuo taj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ga je čuo, prenosi ga Ebu Hurejre, od njega Mudžahid. Pa je taj ashab čuo od Mudžahida. Može li biti tako? Može. Imamo 20 takvih hadisa u šarijetu, koje je sakupio Ibn Hadžar i govorio o njima. Pa ovdje bi znači postojala ta mogućnost, ako kažemo da Mahmud ibn Lebid nije čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, postojala je druga mogućnost da je čuo od njega od ashaba direktno, ili je čuo od tabina od ashaba. Ali Ibn Hadžar, kažemo, pokupio te hadise i govorio o njihovim lancima prenosilaca, jer sve što se prenosi mimo ashaba mora se provjeriti ko? Prenosioc. Samo se o ashabima je samo zagarantovana, znači ta pouzdanost i pravednost, dok tabini se moraju znači provjeravati. Ali, je li to je izrazito mali broj hadisa o kojima su islamski učenjaci vodili računa. Dakle, Mahmud ibn Lebid umro je 96. hidžreske godine, neki kažu 99. a imao je 99 godina. Znači, bio je relativno mlad, znači, dok je, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio. Iako ono što prenosi ashab dok je bio mali, pa odraste, prihvata se od njega. Kao što se prihvata, braćo, što je mušrik vidio i nakon toga primio islam pa prenosi. Je li u redu? Mušrik nešto vidio na Bedru, borio se protiv muslimana, ili na Uhudu. I nakon toga primio islam i prenosi šta je bilo na Uhudu. Hoćemo prihvata od njega. Jer on to prenosi za vrijeme svoga čega? Islama. Za vrijeme svoga islama. Tad u tom momentu kada prenosi je u islamu. A od njega se znači prihvata i ono što je bilo, jeli, prije toga, odnosno ono što prihvata se u smislu jeli, onoga što prenosi, što je bilo prije njegovog islama. Ono čega se najviše bojim za vas jeste mali širk. Ovo je znači potpuna milost i brižnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme prema ovome, znači ummetu, da ne upadne u ono jeli, što može biti negativno po njih. Jer nije ostavio poslanik sallallahu alejhi ve selleme ni jedno dobro na koje nam je trebao ukazati, a da nam nije na njega ukazao. Niti jedno zlo koje nas udaljava od stvoritelja, da nam nije na njega ukazao. Kako je došlo u hadisu kod muslima da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije uzvišeni Allah poslao ni jednog poslanika, a da nije bio obavezan ukazati ljudima na ono što im je dobro, a što je njemu poznato. I došao je kod Bejheqija u njegovom djelu Šu'abul Iman sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: nisam ostavio ni jednu stvar koja vas približava džennetu, a da vam nisam ukazao na nju. A ni jednu lošu stvar koja vas udaljava od džehennema, a da vam nisam ukazao na nju. Ko će mi kazati na što nam ukazuje ova predaja, na jednu jako bitnu stvar? Nisam ostavio ni jedno djelo koje vas približava džennetu, a da vam nisam na njega ukazao. Na što nam ovo ukazuje? Što možemo zaključiti iz ove predaje, bolje kazati? Aj nastavi. Rekao se da je upotpunio. Hajde nastavi. Ko će nastaviti? Molim? Bravo. Šta zaključujemo iz toga? Da nema čega? Nema? Uvođenja? Ničega? U vjeru. Sve što nas približava Allahu, pojasnio nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A sve što nas udaljava, pojasnio nam. Dobro, šta je ostalo? Ja se želim približiti poslaniku sallallahu alejhi ve selleme tako što će otići kod kabura jednog od evlija i tavafiti oko kabura. Ili ljubiti mu kabur. Ili tako što će praviti mevlud. I slično tome. To me približava. Kako kaže Imam Malik, male mjekun jeume izin dinen fela je kunu dinen ila jeumid din. Sve što nije onoga dana bila vjera u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, neće biti vjera do sudnjega dana. Pa on nam je rekao, ja sam sve pojasnio. El jeume akmeltu lekum dinekum wa etmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum l'islame dina. Ja sam vama danas vašu vjeru upotpunio. I svoju blagodat prema vama usavršio. Pa znači, vjera je upotpunjena, usavršena. Nema nikakvi ni dodataka, znači ni oduzimanja. To je pogrdno. Pogledajte ovdje, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: najviše čega se bojim za vas jeste šta? Mali širk. Kome je to rekao, braće?
ashabima. Ljudima koji su bili najbolja generacija koja se zapamtila. Nikada se nije u istoriji čovječanstva od Adem a.s. do zadnjeg čovjeka koji će boraviti nije se pojavila, niti će se pojaviti generacija kao ashabi poslanika s.a.s. I nikad niko od ashaba nije imao, odnosno od poslanika nije imao sljedbenike koji su tako dosljedno stali u svoga poslanika kao što su bili ashabi Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme i nikada nisu bili ljudi učeniji od ashaba i potpunijeg imana i ubjeđenja i opet kaže im poslanik sallallahu alejhi ve selleme najviše se za vas bojim čega? Širka. Najviše se bojim za vas malog širka, rija, pretvaranja. Pa kako onda ljudi nakon toga da budu sigurni u svoju iskrenost? Kako kod njih nema pretvaranja? I kako su oni, znači, iskreni u svojim dijelima? Mi smo preči, znači, da se plašimo za našu iskrenost bez imalo sumnje. Došlo je u predaji kod Ebu Jale i kod Ibn Munzira od Uzejfe radijallahu anhu da je od Ebu Bekra, od Uzejfe od Ebu Bekra, da je poslanik sa osreme rekao: Eširku ahfa min debi min neml. Min debib en neml. Kaže, širk je tajniji ili skriveniji od mrava koji hoda. Mrav kada hoda, čuje li se? Ne primijetiš. E, takav je taj mali širk. Ti ga ne osjetiš, a on postoji. Pa se znači teško primijeti, pa zbog toga, jer veliki širk se otvoreno primijeti. Znači da čovjek uzme božanstvo mimo Allaha te barake o teala, ili da nekome usiri svoje ibadete, ili vidno, primjetno, bode čovjeka u oči. No međutim, rija, on je znači skriven. Zato se kaže skriveni ili tajni mali širk. Pa je rekao Ebu Bekr, kaže Allahov poslaniče: a zar nije, kaže, širk ono što se obožava mimo Allaha? Ebu Bekr govori o čemu? O velikom širku. A poslanik sa sam govori o malom. Pa mu kaže poslanik sa sam: sekuletke umuk. Kaže, majka te izgubila, o Ebu Bekra. Kada se kaže u arapskom majka te izgubila, ne misli se ono globalno značenje. Ne misli se globalno značenje, nego to je vid ukora blagog. Vid blagog ukora. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, širk je među vama tajniji od mrava koji hodi. I onda je poslanik sa osrame spomenuo da je taj širk mali, da čovjek kaže da nije bilo toga i toga, ubio bi me taj i taj. Jel u redu? Da nije bilo toga i toga, ubio bi me taj i taj. No, međutim, ova predaja od Ebu Jale je daif. U njenom lancu prenosilaca ima Lejth ibn Ebi Sulejm, koji je nepoznat kod hadijskih stručnjaka, ali hadis da je ovaj mali širk kao mrav, on je došao u vjerodostojnoj predaji. I kaže dalje autor: od Ibn Mesuda radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: men mate wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar. Ovako je došlo kod Buharije. Ko preseli, a on pored Allaha priziva drugog boga, ući će u džehennem. Zato kaže uzvišeni Allah te barek tala: fela taj'alu lahu endada wa antum ta'lamun. I nemojte mu učiniti sudruge, a vi znate. Znate da nema sudruga, pa mu zato nemojte to činiti. I ko učini, znači, ovdje sudruga u Allahu te barek tala u ibadetu, ući će u džehennem. U ibadetu, ali svakako i u rububijetu i el-esmaju sifat, gdje god da učini. Ali budući da mi govorimo ovdje o ibadetu, znači autor je ciljao prvenstveno tu stvar. Uzimanje, znači nida, može biti u dva oblika. Može biti da bude veliki širk koji čovjeka izvodi iz okvira islama o ibadetu, pa da se ibadet ili dio ibadeta usmjeri nekome drugom mimo Allahu te barake o tala, i može biti mali širk koji je opasan, kao da čovjek kaže: ma ša Allahu wa šit, kako Allah bude htio i ti. Ili da čovjek kaže da nije Allaha i tebe,
bilo bi tako i tako. Pa je to šta? Mali širk. To je mali širk. Kada ovaj mali širk prelazi u veliki? Ko će mi kazati? Ako ga čovjek ponovi tri puta, jel? Kada se ustrajava na njemu? Nije. Kada se umro, nije kad se... Kada kaže čovjek, subhanallah, da nije bilo Allaha i tebe, ne znam kako bi se izvukao iz ove teške situacije. Pozajmio si mu pare i on kaže da nije bilo Allaha i tebe, ne znam kako bi se izvukao. Jeni ljudi kada to kažu, uglavnom misle, jesu li uporedili Allaha, stvoritelja sa, stvorenje sa Allahom? Nisu. Nego kažu Allah svojom milošću i ti si mi pozajmio te pare. No međutim, njegov izraz je šta tu? Pogrešan i opasan. No međutim, kada bi čovjek rekao da nije bilo Allaha i tebe, i poistovjećivajući Allaha i čovjeka u tome, onda je šta? Da je veliki širk. Onda je veliki širk. Da nije bilo Allaha i tebe, mene bi čovjek ubio. Dobro da kažemo, bio je Allah, ne bilo njega. Hoćete ubiti taj čovjek? Hoće. Nije mi mogao Allah pomoći da nije bilo čovjeka. Šta je? Više nije mali širk, nego je veliki širk. Da čovjek kaže oca mi. Je li to veliki širk? A? Nije. Da kaže oca mi, da se zakune. Znači, to je zabranjeno. Ali da kaže oca mi u smislu ja se svojim babom mogu zakljeti zato što je moj babo bio ugledan čovjek i ljudi su ga voljeli, bio je hađija i tako dalje. I ja se mojim babom mogu zakljeti kao što zaklinje Allahom. Isto. Je tada mali ili veliki širk? Znači, pogledajte kako mali širk može poprimiti šta? Znači, boju velikog širka. Ako ga čovjek znači, a jeli, ako se čini sa određenim, jeli, sa određenim ubjeđenjem. Dobro. Ovdje je došlo, maša Allahu wa shit. Jer došao je čovjek poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, i kaže mu, Allahu poslaniče, kako bude htio Allah i ti? Pa mu kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, eđealteni lillahi lidden, kaže, jesi li mi to učinio sudrugu Allahu te barake o teane. I dokaz je, znači, ovdje da čovjek traži od drugi ono što može jedino uzvišeni Allah te barake o teala, da je to širk. Da čovjek traži nešto ono što može samo ko? Uzvišeni Allah. Da traži od mrtvog šefat. Znači, to je zabranjeno. Pa on ne koristi ni sebe, a ne može drugima koristiti. I kaže dalje autor i Muslim, kod Muslima je došla predaja, ko sretne Allaha, ne čini mu širk, ući će u džennet, a koga sretne, čini mu širk, ući će u džehennem. Ovu predaju prenosi Džabir ibn Abdillah el-Ensari, on je ashab, sin ashaba, njegov babo ima brojne odlike, spominju se jeli, u knjigama Sire. Kada je njegov babo preselio na Uhudu, bio jedan od, ili prvi šehid je bio na Uhudu, pa su plakali. Pa je rekao poslanik, sa osaname, plakali ili ne plakali, njega meleki prikrivaju svojim krilima dok ga ne dignete. Pa su ljudi zabranjivali Džabiru da vidi svoga oca, kaže, nije mi zabranjivao poslanik, sa osaname. Pa je nakon toga ostao je Džabir da brine jelo svojim šta? Sestrama. Pa znate da je oženio udovicu. Pa mu kaže poslanik, sa osaname, jesu ženio udovicu ili djevicu? Kaže, udovica, Allaho poslaniče. Pa zašto kad nisi djevicu, da se ti igraš sa njom i ona se igra s tobom? Kaže, Allaho poslaniče, jeli, ne treba mi uz te djevojčice još djevojčica, nego treba žena koja će razmišljati o tim, jeli, sestrama. Pa je ostao da brine o svojim sestrama, jer to mu je bila oporuka njegovog babe. Rekao mu je babo, kaže, sine, ne vidim da će sutra biti iko prije mene ubijen na Uhudu. I zato kaže, dobro, brini o sestrama. Pa je nakon 6 mjeseci ga otkopao, bio je sa još jednim čovjekom u kaburu, kada je otkopao da promijeni, znači, mjesto, bilo mu je samo jedno uho promijenjeno. Samo boja uha koja je pala na zemlju, ona je bila šta? Promijen, nakon 6 mjeseci, hadis je kod Buharije, pa ga je premjestio u drugi kabur. A,
Umro je poslije 70. godina ili nakon 70. godine, imao je 94 godine. Ko sretne Allaha, a ne čini mu širk, znači ne čini širk u uluhijetu, Allahu tebarake o teala, u ibadetu, takav će ući u džennet. Kada kažem ući u džennet, znači li to da će ući u džennet bez računa? Ne znači. Znači li da će ući u džennet bez kazne? Ha? Ne znači. Nije Allah učinio širk, ali je lagao, krao, otimao, nepravdu činio. U redu. Ne znači da će ući u džennet bez polaganja čega? Računa. I ne znači da će ući u džennet bez kazne. Jel u redu? Nikako. Znači, takav čovjek može biti kažnjen, a može mu uzvišeni Allah te barake od tala oprostiti njegove grije. A ko umre sa širkom, ući će u vatru. Znači, u vatru koje će vječno boraviti. Nema mu izlaza. I nema toga ko može mu šefat činiti i nema tog komu može pomoći. Taman da je sin poslanika. Taman da je otac poslanika, ništa mu korist neće. Ko je širk činio i na širku preseli, za njega je završeno. Nikakve nade za njega nema. Nemamo pravo dobiti, nemamo pravo oprosta tražiti i nemamo na sudnjem danu pravo pitati da se za njega zauzima. Kaže vam Nevovi i u pogledu mušrika. Nema nikakve razlike između kitabija. Ko su kitabije? Židovi i kršćani. Židovi i... Jesu li međusije kitabije? Molim? Mušici, međusije. Međusije, šta su? Vatro? Braćo, postoji veliko razilaženje među ulemom, jesu li međusije kitabije? To je stav, znači, pitanje spora. Alija kaže, radi Allahu anhu, kako ovaj, bilježi Abdurazak sa dobrim lancem prenosila se da su oni kitabije. Su ono osnovi bili kitabije, ali su je toliko preprali da im je njihov jedan njihov vladar je počinio nemoral sa svojom sestrom, pa je nakon toga spalio njihovu knjigu. Ima priča jedna koja se spominje u tome pogledu, pa kažu da su oni kitabije. I tako Ibn Hazm kaže da su kitabije. Pa ako bi prihvatili da su kitabije, onda bi nam bilo dozvoljeno šta? Da ženimo njihove žene, a mi to svakako nećemo. I bilo bi nam dozvoljeno da šta? Jedemo njihovo meso, ako su kitabije. Jel u redu? Znači, bio bi prema njima odnos koji je prema židovima i kršćanima. Dok kažu drugi učenci, a taj drugi kažu da oni nisu, da oni nisu kitabije. U svakom slučaju, to je razilaženje. Bitno je, znači, da nema razlike između ovdje kitabija i između ljudi koji su osnovi mušici. Jel u redu? U kom pogledu nema razlike? Pogledu vječnog boravka u džehennem. Vječnost je, a širk je po sebi kufr različit. Ebu Talib neće biti u džehennemu koje je bulehep, jel tako? Nego došlo od isma da će biti gdje? U naj? Plićem. Znači, on je čovjek koji ima najmanju kaznu u džehennemu. Dok ima ljudi koji se više borili. Znači, sve po stepenu uzvišeni. Allah te barek tjela čini nikome ne pravi. No, međutim, govorimo shodno boravku u kazni, nema nikakve razlike između čovjeka koji je, znači, bio kitabija, ili čovjeka koji je obožavao kipove, ili čovjeka koji je bio musliman pa se odmetnuo, ili čovjeka koji je poznavao istinu pa se nakon toga oholio, ili, znači, bilo koja vrsta da se radi, ili čovjeka koji je znao istinu pa je poricao, sve ide u isti koš. Kada je u pitanju šta? Kada je u pitanju kazna. Kada je u pitanju kazna. A što se tiče čovjeka koji nije širk činio i kufr, znači, tvrdimo kategorički da će ući u džennet. Bilo sa prvom skupinom koja bude ulazila, ili da uđe u vatru, pa da nakon toga šta uđe u džennet. Kako god da bilo, no međutim on ulazi u džennet bez imalo čega? Sumnje. Pa ako je bio, znači, čovjek koji imao grijeha puno veliki, može ući u džennet odmah, a može mu uzvišeni Allah te barek to je možemo prostiti, a može ga i kazniti pa da ga nakon toga uvede nakon vremena u džennet. No međutim, ovdje ljudi se često varaju. Pa kažu i da čovjek malo uđe i da odgori i da... To je pogrešno. Sekunda jedna u džehennemu, čovjek će zaboraviti, treptaj oka jedan u džehennemu, kada se čovjek umoči, zaboravit će sve ljepote dunjaluka. Je li tako?
ništa lijepo, kao da nikada ništa lijepo nije vidio. A da ne kažemo da čovjek može u džehennem ostati milijardu godina, 100 milijardi godina, 1000 milijardi i tako beskonačno, dok ga uzvišeni Allah ne izvede. Tako da je onaj treptaj oka u džehennemu je propast. A da ne govorimo kolika je propast da čovjek boravi u džehennemu dan ili noć i slično tome, pa to je velika stvar. Pitajte ljude koji su bili u logoru, koliki je za njih bio jedan dan i kako im je taj dan izgledao. Možda ga niko taj dan ne dira. Možda prođe 4-5 dana, niko te ne dira. Ali sam taj boravak na tome mjestu i samo iščekivanje je problematično i muka velika. I ljudi danas se nisu oporavili psihički trauma toga. Pa kako onda kada čovjek uđe u džehennem, najveća Allahova tebarak dala kazna kojom kažava svoje robove i da nema čovjek, znači nema nikakvog iščekivanja da ti čekaš, nego si kažnjavan i dan i noć i svake sekunde nema, znači nema nikakvog odmora. Ovdje kada kažemo čovjek ući će u dženet koji nije širk činio i kufr. Šta to znači? Jeste čuli ovo? Da ima i druge stvari pored toga. Nije dovoljno da čovjek kaže nikada čovjek nije širk i kufr učinio, a nikada Allahu na seždu pao. Nikad nije la ilaha illallah izgovorio, nikada nije znači ušao u islam kako treba, nikada nije bio musliman. I nakon toga kaže ja nisam širk i kufr činio otvoreni. Pa to što nisi musliman, to je šta samo po sebi? Na vjerstvo. Tako da čovjek znači mora pored tih stvari imati, jeli, kao kada kažemo čovjek koji je pokoran roditeljima ući u džennet. Ili čovjek koji daje, napravi džamiju, ući u džennet. Ući u džamiju ako klanja, ako posti, ako ima, znači, druge šartove. Mislim da je to, jeli, jasno, kada se spomene, nije se nikako mislilo, znači, da se ograniči islam samo na, jeli, na, u ovom slučaju, na izbjegavanje širka i kufra, to je svakako nužno, no međutim, to nije, jeli, sve. I nakon toga autor je spomenuo 11 mesela ili pitanja, koja smo mi spominjali, znači, usput, pa ćemo ih samo ovako pobrojati, znači, bez zaustavljanja kod ovih mesela. Prvo, strah od širka, znači koji nam ukazuje Ibrahim a.s. koliko je strah od širka i naš poslanik sa osaname, znači najbolji ulul azmi minar rusul su strahovali, pa šta je onda sa običnim, šta je sa običnim ljudima? Dalje, druga mesela jeste da je rija od širka. Da je rija od širka. A ako se sjećate, mi smo govorili što se tiče malog širka, da li će biti oprošten bez čega? Bez te obe. Ako čovjek preseli sa velikim grijehom, uzvišeni Allah mu može oprostiti ako šta želi. No međutim, čovjek koji preseli sa malim širkom, hoće li mu biti oprošten bez te obe? Tu je razilaženje. Kazali smo da džumhur uleme kaže šta? Da im neće biti oprošten. To je stav džumhura. Zato što uzvišeni kaže inna Allahe la yagfiru an yushraka bihi. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Odnosi se to na veliki na mali. Je li pojašnjeno u hadisu ko bude činio veliki širk? Ne, nego širk. On je jedno i drugo je šta? Širk. Pa većina uleme kaže da se to odnosi na i veliki i mali širk. Dok drugi kažu ne, to se odnosi samo na veliki širk. A mali širk nije onaj koji čovjeka izvodi iz vjere. On je veliki grijeh, ali je najveći veliki grijeh, pa ga uzvišeni Allah može šta? Oprosti bez te obe. U svakom slučaju, ovdje je pojašnjenje da je rija od širka. Dalje, pojašnjenje ovdje da je rija mali širk. Da ne bismo pomislili da je to veliki širk, nego je rija znači mali širk. Da je mali širk stvar koja je najopasnija po bogobojazne. Mali širk je najopasnija šta po bogobojazne. Vidimo znači kako je poslanik sa osrame strahovao od njega. Dalje, blizina dženneta i vatre. Znači, kako su čovjeku blizi džehennem i vatre i kako ih lahko može zaslužiti. Šesto, spominjanje džehennema i vatre u jednom kontekstu. Sedmo, ko sretne Allaha, a nije mu širk činio, ući će u džennet. Shodno pojašnjenju koga smo šta kazali. Bilo da uđe odmah ili da uđe nakon kazne, jeli, koju je zaslužio svojim djelima. A ko sretni Allaha činio mu širk, ući će u džehennem. Iako bio najpobožniji čovjek. Jer u redu. Stari pobožnjak. Čovjek. I dan i noć na seždi. Klanja. No međutim, Allahu širk čini. Neće mu koristiti ništa što je bio pobožan. To mu ništa koristiti neće.
Da li će, kada bi, s kojim slučajem desilo se, što se ne može desiti, poslaniku da učini širk, hoće mu to koristiti na njegovo poslanstvo i ibadet? Neće. Neće. Uzvišeni Allah te barake o teala kaže وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. A da su širk počinili, sva dijela koja su činila bila bi im šta? Poništena. Kome? Poslanicima, najboljim ljudima, pa šta je onda drugim mimo njih? Tako da, širk znači neće biti oprošten nikome. A osmo pitanje, velika mesela, kako kaže autor, a dova Halila alejselam Allahu tebareke ve teala da ga sačuva i njegovo potomstvo čega? Širka. Pogledajte ovdje, autor kaže veliko pitanje. Kao da kaže, ljudi, šta čekate? Tražite od Allaha tebareke ve teala da sačuva vas i vaše potomstvo jeli, od obožavanja kipova. Deveto, pojašnjenje zbog čega je strah bio od tih kipova, zato što su veliki broj ljudi odveli gdje u propast, u džehennem. Deseto, u ome je tefsir la ilaha illallah. Gdje je tefsir la ilaha illallah? A gdje je taj tefsir? Ovdje kaže tefsir la ilaha illallah. Jer samo bježanje od širka i ispovjedanje jednoći Allahu te barakala je šta značenje? Jer šta znači la ilaha illallah? Da nema? Šta znači la ilaha illallah? Ko će mi pojaviti značenje la ilaha illallah? Aha, jeste čuli ovo? Hajde ponovi. Znači da nema drugog božanstva koje zaslužuje da se obožava istinito osim Allah te barakala. To je značenje la ilaha illallah. Zato veliki broj ljudi kada upita šta znači la ilaha illallah, kaže da nema drugog tvorca mimo Allaha. I da Allah vlada nebesima i zemljom. I da Allah obskrbljuje. Pa to su i mušici govorili. Nikom mušika nije kazao da on obskrbljuje i da on vlada nebesima i zemljom i da je on taj koji stvara u ljudskim utrobama majki živa bića. Nije niko kazao. Nego je problem bio gdje? U ibadetu. I zato kada je rekao poslanik, sam sam recite la ilaha illallah, kažu teben neke li hada džematina. E proklet bio. Zato je sam sakupio. Odmah je shvatio. Pa oni su, jesu oni govorili la ilaha illallah? Jesu, ali su shvatili šta to znači da je to reci la ilaha illallah da nema istinskog božanstva mimo Allaha te barek tala kome se smije usmjeriti nešto od ibadeta. Pa se odmah znači to razumijeli. Pa je znači suprotnim pojašnjavanje šta? Osnove. Jel u redu? Suprotnim se pojašnjava osnova. Kada negiramo znači širk i kada pojasnimo znači ovaj širk, onda ukažemo u stvari na pravo značenje čega? Da. Kada nekome ukaže šta je pogrešno, jesi li mu time ukazao na ispravno? Jesi. Ima čovjek 3 ili 4 izbora. Kažeš ovaj prvi i ovaj drugi, to si ti pogrešen radi toga, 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 pa ti je ostao izbor šta? Prvi i drugi. Ili ostalo ti ono što nije pojašnjeno. Pa se pojašnjavanjem znači ovdje ovaj negativnog u stvari pojašnjava i ono što je pozitivno. I u ovome, ovim jel, argumentima je odlika onima koji se sačuvaju širka. Odlika onima koji se sačuvaju širka. Velikog i velikog i malo. I time je ovaj završeno ovo poglavlje. Poglavlje je straha od širka. Molim Allaha te barake od teala da nas sačuva naš porod od širka. Da nas uputi na ono što je najispravnije i da nas učvrsti na istini. Da nas usmrti na riječima la ilaha illallah. Muhammedu Rasulullah. Allahu Teala alem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا حدثينا أياتها الصحراء قل قل خبرينا خبرينا.